Sinoć je nakon jacija namaza u Salihija džamiji u Matuzićima Međlis islamske zajednice Doboj upriličena svečanost povodom završetka radova na renoviranju spomenute džamije. Tim povodom priređen je prigodan program učenja Ilahija i Kasida u izvedbi imama istaknutih učača, a potom su uručene i vakufname te zahvalnice kolektivima i pojedincima. Svečanosti su prisustvovali muftija Zenički Hafiz dr. Mevludin Efendija Dizdarević, potom direktor Vakufske direkcije Hafiz dr. Senaid Zajmović, glavni imam Međlisa islamske zajednice Doboj Ibrahim Efendija Halilović, brojni imami džematlije Matuzića te predstavnici lokalne vlasti. Obraćanje dobrodošlice održao je imam Salihija džamije Ahmed Efendija Mešić, izrazivši ličnu radost povodom završetka renoviranja ove džamije. Prisutnima se obratio i glavni imam Međlisa islamske zajednice Doboj Ibrahim Efendija Halilović, koji je podsjetio na značaj džamije u temeljnoj tradiciji islama i pohvalio brigu Bošnjaka o džamijama. Džamije podržavaju i održavaju oni koji vjeruju u Allaha i sudnji dan, što znači da onda gdje ima džamija, tu ima i muslimana. A Bošnjaci su zaista narod koji voli i gradi džamije, u kojima se prije svega odgaja i podiže čovjek. U svome obraćanju direktor Vakufske direkcije Hafiz dr. Senaid Zajmović istakao je zalaganje džematlija da se i ovaj kao i drugi raniji različiti projekti realizuju. Bilo koje riječi o pohvalama i ovoj džamiji su večeras suvišnje. Dovoljno je ući u džamiju, pogledati i prisustvovati ovom programu. Allahu bareći, muftijstvu, međlisu, džematu, svima vama ovdje. Uradili ste jedan divan posao i time još jednom pokazali da Matuzićani ne poznaju projekte koje ne mogu realizirati. Prigodan vazi na sihat održao je i muftija Zenički Hafiz dr. Mevludin Efendije Dizdarević, koji se osvrnuo na historije izgradnje džamija i nastojanja da one u domenu arhitekture zadovolje estetske i funkcionalne kvalitete. Ušao sam u džamiju i srce mi je puno. Srce mi je puno ne zbog toga, ne samo zbog toga što se toliko se stavalo, nego i zbog toga što se to uradi na najljepši mogući način. Ja predajem islamsku umjetnost na islamskom pedagoškom fakultetu, nešto malo znam o tome, i reći ću vam da je jedan od hadisa koji najbolje posvjedočuje brigu islama za ljepotu, onaj hadis i šerif, da je Allah lijep i da voli ljepotu. I vidite, zato su neki muslimanski učenjaci rekli da je potraga za ljepotom u stvari potraga na kraju programa dodijeljene su vakufname i zahvalnice firmama, predstavnicima vlasti i pojedincima koji su značajno doprinijeli realizaciji projekta renoviranja Salihije džamije.